to je jednostavno primjer koji ovako strši i najbolji si naveo po tom pitanju, bih rekao, jer... Koji je dobio ogromnu i kilažu kroz sve te hamburgere i ne znam, igranje video igara i tako dalje. Igrač koji je počeo rano uživati u slavi, a nije bio očito dovoljno mentalno spreman, što je isto jedan važan faktor, da se nosi s time. Da. I da on kao netko tko je već planetarno popularan, koji je franšizni igrač, kojemu se podilazi sigurno na određeni način i sve ostalo, utječe na ego, utječe na njegovo ponašanje, a nisu svi mentalno toliko jaki ili fokusirani, da kažem, i onda dolazi do toga do čega je došlo i sada je pitanje, ja bih rekao čak i neke njegove individualne odluke ili situacije, sada je, koliko sam vidio, nikad bolji fizički, odnosno došlo do jedne transformacije, ali tek trebamo vidjeti sezonu, hoće li ostati zdrav, kako će to izgledati, da možemo malo više komentirati, ali događa se puno ranije, da, i to sigurno mijenja i gledatelje, jer sada da sam neki navijač New Orleansa i da mi je Zion u tom trenutku dolaska vjerojatno bio kao najdrži igrač i da sam im polagao velike nade, naravno da to sruši moju nekakvu ljubav prema momčadi.